Predviđeno je da sportska dvorana u Omarskoj bude završena do kraja godine. Mještani kažu da je to značajan projekat i da će dvorana omogućiti brojne sportsko-rekreativne sadržaje za koje do sada nije bilo uslova. Sportskoj dvorani raduju se i u osnovnoj školi Vuk Karadžić. Volio bih da treniram odbojku, da imam priliku, a ovdje nema dosta prostora da se trenira. Nekih 40 godina imamo problem sa fizkulturnom salom koja je dimenzija 10x9. Kad vam to objasnio, najlakše je rečeno to vam je polovina odbojkaškog terena. Pa sad razumijete kako možemo mi da savladamo sve tehničke discipline i sportske u tako nečemu. Znači ovo je jednostavno jedna veća učionica. Regija Omarske obuhvata oko 12.000 stanovnika. Nedostatak dvorane onemogućio je značajniji razvoj sporta na ovom području. Nedostatak uslova neke sportske klubove je i zatvorio. Mi trenutno smo imali na nekom nivou prije 10 godina košarkaški klub, ali on nije mogao da nastavi svoje funkcionisanje zbog toga što nije imao dvoranu, odnosno nije imao uslove, tako da je taj klub danas ugašen. Naprimjer, sa tom dvoranom bi možda se aktivirao, možda bismo imali odbojku, a ne samo, znači ovdje trenutno je aktivan od tih sportskih klubova samo fudbalski klub, ali naprimjer djevojčice nemaju neki svoj da mogu, naprimjer, rukomet, odbojka, košarka. U fudbalskom klubu Omarska kažu da će im sportska dvorana olakšati i pojednostaviti treninge i pripreme, jer neće morati, kada je loše vrijeme, putovati do Prijedora. Ta sportska dvorana će dobro doći, a najviše fudbalskom klubu. Mi imamo 5 selekcija u takmičarskom pogonu i nas svaki trening na ovakvim vremenima kad su kiše i ona košta 500 maraka dok platimo autobus da odemo u Prijedor. Za završetak radova sportske dvorane u Omarskoj potrebno je oko 2 miliona maraka. U gradskoj upravi kažu da su sredstva obezbjeđena i da je plan da se nakon tendera dvorana potpuno završi. To podrazumijeva da će biti završen i parket, postavljeni semafori i tribine, znači sve ono što jedan sportski centar treba da ima i da obuhvata, sve je evidentirano u tom projektu, sredstva su obezbeđena za komplet infrastrukturu, znači samim tim čim izaberemo najpovoljnijeg ponuđača, mi ćemo odmah ući u radove i gledat ćemo da rok završetka, znači, tih radova bude što kraći po mogućnosti, znači do završetka ove kalendarske godine. U gradskoj upravi najavljuju da će sa obezbijeđenih milion maraka biti nastavljeni i radovi na sportskoj dvorani na Urijama. Planirano je da se tim sredstvima uredi pristupni put i plato oko dvorane. U gradskoj upravi također najavljuju zamjenu parketa u sportskoj dvorani Mladost.